U narednom pitanju stoji šta je se sanjati na, možda nije tekst dobro ispisan, šta, vjerovatno šta znači sanjati se na hađu, već 4 godine se sanjam u vrijeme hađa, pa ako mi možete pojasniti san, neka vas Allah nagradi. Vlati, hajrazno, kad vidi neki od onoga što Allah subhanahu propisao, kao što je borba na Allahovom putu, kao što je hađ, ibadet, namaz, učenje Kur'ana i Kerima, boravak na hađu mora da podsjeća, da bude neki znak kao Allah subhanahu da vas odvede, da izvršite 5. rukn min erkan al-islam, a to je da hađ bude, znači ono što treba inša Allah da bude u praksi, primjenuto. I možda imate mogućnost da budete od onih koji treba da bave hađ i da se preispitate po tom pitanju, da molite Allah subhanahu wa ta'ala ili da vas Allah obraduje inša Allahu ta'ala da vam dadne mogućnost da obavite taj, a to je znakova hajera i dobrote da osoba sanja Meku, Kaabu i ta mjesta koja je Allah subhanahu odabrao na drugim.